Milostinja. Kad učiniste jednome od ove moje najmanje braće, meni učiniste. Šta je lažna blagodarnost Bogu? Lažna blagodarnost je kada, dobivši od Boga izobilne, nezaslužene duhovne i materijalne darove, jezikom blagodarimo Bogu na njima i upotrebljavamo ih samo za svoju korist, ne deleći ih sa bližnjima. Dobijaju ih i skrivaju u svojim riznicama, kovčezima, bibliotekama, lišavajući na taj način mnogo svoje braće duhovnog prosvećivanja, utehe, pouke ili pak lišavajući ih hrane, pića, odeće, doma, isceljenja u bolesti ili preseljenja iz jednog mesta u drugo, da bi mogli da zarade sredstva za prehranu. Takva blagodarnost je lažna i bogoprotivna. To znači blagodariti jezikom, a na delu pokazati najveću neblagodarnost i zloćudnost. A koliko je mnogo onih što su tako blagodarni, ili bolje rečeno neblagodarni? U našem sadašnjem povređenom stanju, ljubav prema Bogu i bližnjem ne postoji i ne može ni postojati bez samopožrtvovanja. Onaj koji hoće da ispuni zapovest o ljubavi prema Bogu i bližnjem, mora se blagovremeno pripremiti na podvige i lišavanje radi onih koje ljubi. Amin. Po tome smo poznali ljubav, što on za nas život svoj položi. Od ove ljubavi niko nema veće, da ko život svoj položi za prijatelje svoje. A on se snuždi zbog ove reči i otide žalostan, jer beše vrlo bogat. Kako se i mi često snuždimo i srcem i telom zbog jedne reči, kada se od nas traži da nešto žrtvujemo radi carstva nebeskog, iako smo do tog vremena bili tako živahni. Milostinju uistinu daje onaj koji je daje od srca i sa srcem koje ljubi. Uistinu je milosrdan onaj koji sa svakim od srca besedi, a ne umom ili ustima, ko svakome i od srca ukazuje poštovanje, ko propoveda reč Božju i služi od iskrenog srca i nelicemerno. Jednom rečju, onaj koji je u stanju da u svom srcu svakoga prigrli i ponese svojom ljubavlju, prezirući sve materijalno što se pojavljuje kao prepreka za ljubav između njega i bližnjeg. Takav je dakle uistinu je milostiv. Ljubi bližnjega svojega kao samoga sebe. Kod nas sve treba da bude zajedničko, kao što su i sunce, vazduh, vatra, voda ili zemlje zajednički za sve nas. Tako bi delimično zajednički trebalo da nam budu i hrana, i novac, i knjige, i opšteno svi darovi gospodnji, koji su svima dati i pravedno podeljeni. Mi naime nemamo ništa svoje, nego je sve Božije. Nepravedno je što bogataši svoje preobilje čuvaju u riznicama, dok postoji mnogo siromašnih, kojima je potrebna najnužnija prehrana, kojima je potrebna odeća ili dom. Uostalom, trudoljublju pravedno pripada preobilje, a besposličari pravedno trpe ubogost i siromaštvo. I zato, ako o nekima znamo da su siromašni usled besposličenja i lenjosti, takvima ne treba da dajemo od preobilja koje smo zadobili sobstvenim radom. Ako neko neće da radi, neka i ne jede, kaže apostol. Međutim, u slučaju vapijućeg siromaštva, koje potiče od starosti ili od iscrpljenosti, od bolesti, od besplodnog ili malo nagrađenog rada, od uistinu teškog položaja, od mnogobrojne porodice, od nerodice žita, treba pohitati u pomoć, a posebno to treba da učine bogati ljudi. Trebalo bi da se rukovodimo istorijom apostolskih vremena i primjerom prvobitne crkve. O sadašnjim dobročinstvima ti u punoj meri okušaš ovozemaljska dobra i daješ siromasima, ali pri tom mnogo laskaš samome sebi, što znači da dobra dela činiš bez i najmanjeg samopožrtvovanja. Tvoje dobročinstva međutim nisu velika. Šta to još znači? Kako su to prividna dobročinstva?
imajući u vidu dobročinstva, prave veselje, odnosno najpre namjerno hoće da posluže svom grešnom telu, đavolu, a zatim bližnjem i Bogu. To Gospod uopšte nije dobročinstvo. Samo je jedno što se može nazvati dobročinstvom. Zar ćemo činiti zlo da dođe dobro? Teško vama koji ste siti sada, jer ćete ogladneti. Teško vama koji se smejete sada, jer ćete zaridati i zaplakati. Kada daješ prosjaku koji nije ubog, nego je zdrav i koji, kako se čini, ne zaslužuje dobročinstvo, zbog čega tvoje srce zažali zbog date milostinje, pokaj se zbog toga, jer nam božanska ljubav daje svoja dobra, iako ih mi bez toga dovoljno imamo. Trebalo bi da ti ljubav prema bližnjim kaže sljedeće: iako on ima, nije loše ako ja uvećam njegovo blagostanje. A istinu govoreći, dve ili tri kopejke neće mnogo uvećati i popraviti njegovo blagostanje. Meni daje Bog, zašto onda ja ne bih dao siromašnome? Kažem siromašnom, jer ko bi, ako nije siromašan, pristao da ispruži ruku? Ako bi ti sam po svojim zaslugama dobijao od Boga darove, od njegove dobrote, onda bi možda i ti hodao kao siromah. Bog prema tebi nije velikodušan zbog tvojih zasluga. Šta više, i ti sam hoćeš da on bude velikodušan. Zašto onda ti nećeš da budeš velikodušan prema svojoj braći kada imaš u izobilju? Svakda u srcu nosi reči: Hristos je ljubav, i trudi se da ljubiš sve, žrtvujući za ljubav ne samo imetak, nego i samoga sebe. Gospode, nauči me da milostinju dajem drage volje, od srca i sa radošću, verujući da kada je dajem, ništa ne gubim, nego dobijam beskonačno više od onoga što sam dao. Odvrati moje oči od ljudi kamenoga srca, koji ne saosećaju sa siromasima, koji se ravnodušno susreću sa ubogošću, koji je osuđuju, prekorevaju i žigošu sramnim imenima, čineći moje srce slabim da čini dobro, da bi mene učinili surovim prema siromaštvu. O, Gospode moj, koliko takvih ljudi srećem! Gospode, neka svaka moja milostinja bude na korist, a ne na štetu. Gospode, primi ti sam milostinju u liku tvojih siromaha. Gospode, blagoizvoli da u ovom gradu podigneš dom za siromahe, kao što sam mnogo puta molio tebe, sve blagoga, sve mogućega, premudroga i čudesnoga. I bio je podignut. Uzdanje u Boga. Gle, Bog je spasenje moje, uzdaću se u njega i neću se bojati. Ono što me umiruje u mislima i srcu jeste to što mi se predaju reči koje ću uvek pamtiti i koje će stalno umirivati moje srce usred žitejskih briga i pometnje. A šta je to? To je hrišćanska izreka puna živog uzdanja i čudesne umirujuće snage. Gospod je za mene sve. To je neprocenjivo blago. To je dragocenost s kojom se u svakom položaju može biti spokojan, s kojom se i siromaštvo može biti bogat, a ako imamo bogatstvo, velikodušan i ljubazan prema ljudima, dragocenost s kojom čak i kada sagrešimo nećemo izgubiti nadu. Gospod je za mene sve. On je moja vera, moje uzdanje, moja ljubav, moja snaga, moja sila, moj mir, moja radost, moje bogatstvo, moja hrana, moje piće, moja odeća, moj život. Jednom rečju, sve moje. Kako je, čoveče, za tebe Gospod sve, tako i ti budi za sve za Gospoda. A kako se sve tvoje blago nalazi u tvom srcu i u tvojoj volji, i kako Bog od tebe zahteva tvoje srce, govoreći: daj mi, Sine, svoje srce. Onda se, radi izvršenja Božje volje, blage i savršene, odreci od izvršenja svoje iskvarene, ostrašćene, prelešćene volje. Nemoj poznavati svoju volju, poznaj samo volju Božju, govoreći: ne moja,
nego tvoja volja neka bude. Za verujućeg ne postoji ništa nemoguće. Živa, nepokolebiva vera sposobna je da u jednom trenutku učini velika čuda. Uostalom, i bez naše iskrene i čvrste vere događaju se čuda. Takva čuda su svete tajne, jer se tajna Božija svakda izvršava, čak i kad bismo pri njenom izvršavanju mi bili maloverni ili neverni. Njihovo neverovanje neće veru Božiju ukinuti. Niti će naša zloba nadvladati neizrecivu božansku dobrotu i milosrđe. Niti naša glupost Božiju premudrost. Niti pak naša nemoć Božije svemogućstvo. Koliko je hrišćana koji govore verujem u Boga, dok na delu ne veruju? Koliko je usta koja zaneme kada u društvu treba odbraniti slavu Boga i njegovih svetih, na koje hule sinovi ovoga veka, dok oni ostaju nemi pred njima? Drugi ćute onda kad bi trebalo podržati razgovor o Bogu ili kada bi trebalo zaustaviti neku nepristojnost ili drskost. Mnogi kažu verujem u Boga, a onda im se dogodi neka nedaća, napast ili iskušenje i oni postaju malodušni, očajavaju, ponekad negoduju. Gde se izgubila sva ta vera? Tada bi trebalo pokazati predanost volji Božijoj i reći: Gospod dade, Gospod uze, neka je blagosloveno ime Gospodnje. Očigledno je da oni u Boga veruju samo kad su srećni, dok ga u nesreći odbacuju. Vera umiruje i naslađuje, neveri obespokojava i ranjava. Šta je vera? To je uverenost u duhovnu istinu, u suštog ili u Boga, u postojanje duhovnog sveta sa svim njegovim osobinama. Slično kao što smo uvereni u postojanje veštastvenog materijalnog sveta i njegovih svojstava. Biti uveren u stvarnost duhovnog svepočetka i duhovnog sveta sa svim njegovim osobinama i svojstvima, onako kao što smo uvereni u postojanje veštastvenog materijalnog sveta sa njegovim predmetima i njihovim osobinama, to znači verovati. Naprimjer, ja sam nesumnjivo uveren da je Bog večan, sve blag, premudar i svemoguć. I ne pomišljam na to da On nije večan, da nije sve blag, da nije premudar ili svemoćan. To znači da verujem čvrsto i nesumnjivo. Verujem da Bog kao dobrota daje sve, ma šta da zatražiš od njega, i ne sumnjam u to. To znači da ja verujem. Zašto je potrebno da na svemu blagodarimo Bogu i dobrim ljudima koji čine dobra dela? To u većoj meri treba da činimo zbog naše koristi, da bi nežnija i toplija bila osjećanja naše duše, naše osjećanje da u svemu zavisimo od Boga i od dobrih ljudi, osjećanje naše zahvalnosti prema njima, kao i osjećanje naše ništavnosti bez Boga, naše nemoći da živimo bez pomoći dobrih ljudi. Sredstva koja ukrepljuju hrišćansku nadu jesu molitva, a posebno često iskreno molitveno ispovedanje sopstvenih grehova, čitanje reči Božije, a posebno često pričešćivanje svetim i životvornim tajnama tela i krvi Hristove.